Dobar dan, pratite vesti RTK. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani tokom boravka u Sjedinjenim američkim državama zahvalila je predsjedniku Joe Bidenu na pozivu da učestvuje na globalnom samitu protiv sintetičkih droga. Ona se također sastala sa predsjednikom Mauritanije Mohamedom Ould Gauzanijem. U objavi na Facebooku Osmani je navela da je sa predsjednikom Mauritanije razgovarala o jačanju međunarodne pozicije Kosova. Zahvalila sam predsjedniku Gauzaniju na nepokolebljivoj podršci Kosovu. Razgovarali smo o jačanju saradnje između naših država kao i u učvršćivanju međunarodne pozicije Kosova, napisala je predsjednica Kosova. Kosovski premijer Albin Kurti optužio je Srbiju za kašnjenje u dijalogu o normalizaciji odnosa, rekavši da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sklonio Milana Radojčića. On je također okrivio posrednike u dijalogu što nisu izvršili svoju ulogu. Kurti je optužio vladu Srbije za kontinuirano kršenje sporazuma i skrivanje Milana Radojčića, koji je preuzeo odgovornost za prošlogodišnji napad. Radojčić je slobodan i zaštićen u Srbiji i finansira ga Srbija, rekao je on u intervju za Politico. Naglasivši da Srbija nije za normalizaciju odnosa sa Kosovom, objašnjavajući da kako je moguće da u Srbiji kažu da Ohridskom sporazumu, a odbijaju da ga potpišu. Kurti je okrivio i diplomate Evropske unije, visokog predstavnika za spoljnu politiku Josepa Borelja i Miroslava Lajčaka. Koordinator radne grupe Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji za poglavlje 35. Dragiša Mijačić izjavio je da je kosovska vlada jednostranim potezima promenila stanje na terenu. Gostujući na panelu Radikalne realnosti, etnopolitička dinamika i evroatlantske integracije Zapadnog Balkana u okviru trećeg izdanja Kosovskog samita mire i demokratije, on je ocenio da ni za Kosovo neće biti dobro ukoliko Srbi nestanu iz političkog života. Po Mijačiću, Srbi na Kosovu, kako je rekao, žive u radikalnoj stvarnosti ili ti izazvanoj stvarnosti koji je došla sa ovom vladom. Promenila je realnost na terenu na razne načine svojim jednostranim i neusklađenim akcijama, što je značajno promenilo mnogo stvari. Da li je to na bolje ili na gore, ne znamo, stvari se i dalje kreću, ali je stvorio promjene. I te promjene su se desile uz dijalog, samo dijalog nije bio od pomoći u ovom smislu, kazao je on. Mijačić je također naveo da međunarodna zajednica nije imala odgovor na ovakve postupke i da, iako se često govori o severu, Srbi na jugu suočavaju se sa teškoćama. Mijačić smatra da je ključna stvar da Srbi ostanu politički faktor na Kosovu. Kosovski ministar unutrašnjih poslova Dželjel Svećlja izjavio je da će sve institucije koje deluju van kosovskog zakonskog okvira pre ili kasnije biti zatvorene, kao što je to bio slučaj sa opštinskim strukturama. On je naveo da je neprihvatljivo da na teritoriji Kosova postoje aktivnosti koje nisu u skladu sa kosovskim zakonima i ustavom. Takva praksa se toleriše već dugo. Sve ilegalne institucije koje rade na Kosovu u jednom ili drugom trenutku doživeće istu sudbinu kao i one koje su zatvorene. To je pitanje operativne pripreme kosovskih institucija. Međutim, on je kazao da zdravstvo i obrazovanje imaju poseban status prema Ahtisarijevom planu, te da će u tim oblastima biti oprezniji u smislu definisanja i regulisanja njihovih delatnosti u skladu sa zakonima Kosova. Srpska zajednica u ovim sferama ima širu autonomiju preko opštinskih vlasti sa dodatnim pravima i privilegijama koje nismo zainteresovani da diramo, jer su i zakonski regulisane. Znači, bolnice i škole po srpskom sistemu će nastaviti da funkcionišu. Kosovsko ministarstvo zdravlja, prema Svećljinim rečima, već vodi razgovore sa zdravstvenim institucijama u srpskim opštinama. Po istom principu će se pristupiti sa obrazovnim sistemom. Osnovni sud u Prištini odložio je danas prvo ročište u slučaju Banjska na osnovu optužnice koji je specijalno tužilaštvo Kosova
podiglo protiv 45 osoba za terorizam i teška krivična dela. Novoročište zakazano je za 9. oktobar na zahtev optuženih koji su tražili dodatno vreme za pripremu. Specijalno tužilaštvo Kosova potvrdilo je da su prisutna samo trojica uhapšenih i zatražilo da se obezbedi prisustvo svih optuženih ili da im se sudi u odsustvu. Sud je potom doneo odluku da se krivični postupak razvoji pošto ima uslova za suđenje okrivljenima koji su uhapšeni, Vladimiru Toliću, Blagoju Spasojeviću i Dušanu Maksimoviću. Ročištu su prisustvovali branioci trojice uhapšenih, članovi porodica kao i veliki broj novinara i medijskih ekipa. Advokati Ljubomir Pantović, Miloš Delević i Jovana Filipović, koji zastupaju optužene u slučaju Banjska, su nakon odloženog ročišta istakli da je sud doneo pravednu odluku kada je prekinuo današnje ročište. I nama jednostavno nije bilo moguće da se za tako kratko vreme pripremimo oko jednog važnog pitanja koje se danas trebalo da raspravimo. I ono što ste takođe čuli, optuženi, znači kojima se sudi, kojima preti visoka kazna, nije dostavljena optužnica do dan danas, tako da oni uopšte praktično ne znaju neposredno šta se njima stavlja na teret. Mislim da sudija nije pogrešio što je ovaj početni pretres odložio, to je samo za dve nedelje. Mislim da to suđenje nije u ovidosti, ni ovakvim zakonskom rješenju, zakon koji pišu problemu, nije moguće. Jeste da je u odrezenom delu ta norma člana 303 nejasna, međutim, ipak sve nejasnoće u zakonu se tumače u korist okrivljenog. Kao što je odloženo za 9.50, imat ćemo dovoljno vremena da proučimo spise. Ali je najveći problem što nama kao odbranik od ovog trenutka ide rok za ulaganje prigovora na dokazi, zakona za odbacivanje optužnice i naravno da nismo mogli da nastavimo sa ovim postupkom dana. Informacije o vremenu na Kosovu je danas preovladavalo oblačno vreme u popodnevnim satima ponegde sa kišom. Sutra tokom dana pretežno sunčano i toplije, maksimalna dnevna temperatura do 26 stepeni. Bile su ovo vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i prijetan ostatak dana.